Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Nakon Rume, Pećinaca i Iriga, pokrajinski sekretar za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Ognjen Bjelić posjetio i opštinu Stara Pazova, gde je razgovarao sa lokalnim čelnicima sa ciljem intenzivnije saradnje između sekretarijata i lokalne samouprave kroz pripremu i realizaciju 10 prioritetnih projekata koji bi po Bjelićevim rečima trebali da doprinesu podizanju efikasnosti i efektivnosti i jačanju kapaciteta na lokalnom nivou. Prvi čovjek Staropazovačke opštine istakao je da je ovakva vrsta pomoći resornog sekretarijata dobrodošla i naveo neke od prioritetnih projekata koji će se realizovati u narednom periodu. A jedan od najvažnijih je, prema Radinovićevim rečima, studija izvodljivosti o upravljanju otpadnim vodama. I u ovoj opštini u Sremu definisani su prioriteti u smislu pripreme i realizacije 10 prioritetnih projekata važnih za građane opštine u okviru kampanje koju je pokrenuo pomenuti sekretarijat. 5 projekata tiču se ekonomskog razvoja, 2 projekta su iz oblasti zaštite životne sredine i 3 projekta iz oblasti socijalne zaštite, zdravstva i školstva, i oni će biti realizovani u 2017. godini. Zaključak je današnje radne posete. Skupština Srbije usvojila je danas izmene zakona o finansiranju lokalne samouprave kojim se preraspoređuje 4,8 miliona dinara sa lokala na republički budžet. Po predloženim izmenama zakona od ukupnih prihoda od poreza na zarade gradovima će umjesto sadašnjih 80% u buduće ostajati 77%, opštinama 74%, a Beogradu 66%, dok će ostalo ići u budžet Srbije. Tako će od gradova biti uzeto 1,3 milijarde dinara, od opština 1,6 milijardi, a od Beograda najviše 1,9 milijardi. Preraspodela sredstava bila je jedan od zahteva Međunarodnog monetarnog fonda. Ministarka za državnu upravu i lokalnu samoupravu Ana Brnabić izjavila je ranije da je cilj izmena zakona fiskalna konsolidacija, smanjenje budžetskog deficita i očuvanje makroekonomske stabilnosti. Iz nadležnog ministarstva podsjećaju građane da lične karte na starom papirnom obrascu važe do 31. decembra 2016. godine. U pitanju su takozvane trajne lične karte i lične karte sa odštampanim rokom važenja 27. juli 2011. kojima je uredbom vlade produžena važnost do 31. decembra 2016. godine, kao i lične karte na starom papirnom obrascu kojima je prilikom izdavanja određena važnost do 2017. i 2018. godine. Također, građani mogu u nadležnim službama za izdavanje ličnih karti popuniti obrazac za službenu dostavu izvoda iz matične knjige rođenih i uverenja o državljanstvu za lica rođena na području Srbije. Za izradu biometrijske lične karte potrebni su izvodi iz matične knjige rođenih, uverenje o državljanstvu i uplaćene takse u iznosu od 929 dinara za obrazac lične karte i 226 dinara za troškove izrade lične karte. Građanima kojima treba zamena biometrijske lične karte sa rokom važnosti od 5 godina, potrebne su samo uplaćene takse. Za Miholjske zadušnice svih 11 grobalja u opštini Stara Pazova je uređeno. Očekujemo u subotu 8. oktobra gužvu, a na svim grobljima bit će organizovana i dežurstva ljudi iz Čistoće, koji će biti na usluzi građanima, izjavio je za radioteleviziju Stara Pazova Jovica Gagrica, direktor javno-komunalnog preduzeća Čistoća. Gagrica je naglasio da na zadušnice neće biti sahranjivanja na grobljima u Staropazovačkoj opštini, a podsjetio je građane naselja Stari i Novi Banovci, Banovci Dunav, Belegiš i Surduk, da će također u subotu biti sprovedena akcija odvoženja kabastog otpada u Podunavlju. Građani kabasti otpad treba da iznesu ispred svojih kuća do 7 sati, a ukoliko i posle ovih akcija bude potrebe, Čistoća će dolaziti na poziv građana i uklanjati ovaj otpad, istakao je direktor Staropazovačke Čistoće. Tradicionalnom šeširijadom završeno je obeležavanje Dečje nedelje u preškolskoj ustanovi Radost u naselju Banovci Dunav. Mališani sa interesantnim šeširima, maštovitim kreacijama roditelja u čijem su ukrašavanju učestvovali i oni sami, održali su tradicionalnu reviju šešira. Obeležavanje Dečje nedelje proteklo je u skladu sa motom "Neću da brigam, hoću da se igram", što znači u znaku igre veselo i raznoliko, izjavila je ovom prilikom Spomenka Divljan, psihopedagog preškolske ustanove Radost. Održane su sportske igre, predstave, igre na poligonu, ali pored toga akcenat je bio i na dečjim pravima, koja mališani dosta dobro znaju, jer često slušaju o njima, ali podjednako uče i o svojim obavezama, što je veoma važno, istakla je Divljan.
Košarkaši Dunava i Starih Banovaca sutra će prvi put u svojoj istoriji startovati u kvalitetnoj Ligi Srbije, čime su ostvarili najveći uspeh u svojoj istoriji. Rival će im biti Vršac, jedna od najboljih ekipa u Ligi. Utakmica će se igrati u Staroj Pazovi u Hali Park i počeće u 20 časova. U devetom kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Radničkog sutra će u Novoj Pazovi igrati protiv Radničkog i Šida. Omladinac iz Novih Banovaca će biti gost Vršca, a Dunav u Starim Banovcima će u nedelju igrati protiv Cementa iz Beočina. U devetom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Srema će sutra u Vojki igrati protiv Lska iz Lađerka. Jedinstvo će se u Bačkom Jarku sastati sa ekipom Mladosti, a Hajdu 1925 Podunava će u nedelju u Belegišu igrati sa Kupinovom. Fudbaleri Jadrana iz Golubinaca sutra u devetom kolu Sremske lige će igrati protiv Mitrosa u Sremskoj Mitrovici. Vreme će sutra nakon vedrog i hladnog jutra tokom dana biti umereno oblačno, suvo i prohladno. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar krajem dana i tokom večeri uz kretanju na jugozapadni. Minimalna temperatura 7, a najviša dnevna 15 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.